Što su to jovijanski planeti? Jovijanski planeti divovski su i ledeni planeti. Oni su redom od Sunca, Jupiter, Saturn, Uran i Neptun. Nazivaju se jovijanskima zato što su nalik na Jupitera. A Jupiter, vrhovni bog u starorimskoj mitologiji, nazivao se i Jove, pa su zato ovi planeti opisani kao jovijanski. Oni su vanjski planeti Sunčeva sustava i u njemu se nalaze iza terestrijskih planeta. Za razliku od terestrijskih planeta, na čijim krutim površinama biste mogli stajati, jovijanski planeti nemaju čvrstu površinu i u njih biste propali. Jupiter je najveći planet Sunčeva sustava. Toliko je masivan da bi u njega stali svi ostali planeti zajedno. No unatoč toj svojoj velikoj masi u odnosu na Sunce pravi je mršavko. Sunce ima 1000 puta veću masu od Jupitera. Na Jupiteru postoji velika crvena mrlja. Ta mrlja je prava pravcata oluja, toliko velika da bi u nju stala cijela naša Zemlja. Saturn je možda i najljepši planet Sunčeva sustava. Krase ga prekrasni prstenovi koji se nalaze oko njegova ekvatora. I samo da vam usput kažem, iako su Saturnovi prsteni najljepši i najdojmljiviji, te za njih gotovo svi znaju, i ostali jovijanski planeti, Jupiter, Uran i Neptun, imaju svoje prstenove. Jedna zanimljivost o Saturnu jest da ima malu gustoću, rjeđi je od vode. Kad biste imali Saturn u obliku igračke i kad bi ta igračka imala gustoću pravog Saturna, ona bi plutala na vodi. Zamislite da se kupate, a pokraj vas plovi Saturn. Uran i Neptun podjednako su veliki, a oba su manje od Jupitera i Saturna. Uran je poseban po tome što se po svojoj putanji oko Sunca kotrlja na boku. Neptun je najhladniji od svih planeta i na njemu pušu najjači vjetrovi. A zamislite, zbog uvjeta u atmosferama Urana i Neptuna, moguće je da na oba planeta padaju tuče dijamanata. I sada znate što su to jovijanski planeti.